Pošto, kako je kazao, prvi javni apeli nijesu urodili plodom, Nik Đeljoša iz Albanske alternative objasnio je pred Odborom za prosvjetu i nauku zašto misli da parlament treba da podrži njegovu rezoluciju o rječniku Crnogorske akademije nauka i umjetnosti. Bila je namjera da se na ovakav način jedna petina građana vrijeđa i ja kažem, nažalost, mi ovaj potez podnošenja rezolucije je za nas iznuđen potez. U rezoluciji koju osim Đeljošaja potpisuje Gencin Imanbegu iz Force, navodi se da Skupština ocjenjuje neprimjerenim određene dijelove rječnika crnogorskog jezika i poziva Canu da obustavi njegovu upotrebu i distribuciju, te da sa novim timom radi na tom kapitalnom projektu. Počet ću od sebe, ja sam Malisor i u rječniku piše da nisam bio Albanac, da sam albaniziran i to po rječniku to bi značilo da se to neko uradio meni na nasilan pun. I to su neke stvari koje su neprihvatljive. Da određene greške ne sporeni u Canu ukazali su iz DF-a. Zato zaključuju da niko nije imao lošu namjeru i protiv su rezolucije. Oni ne spore da će napraviti ispravu. Ali nije naše i nije da politika ovako uzima primat nad naukom. Sa druge strane, podrška tom dokumentu stigla je iz liberalne partije. Izdavanje rječnika Canu za njih je ubijanje kulture, a promjenama se nadaju zbog dolaska novog rukovodstva akademije. Vjerujemo da će neki novi vjetrovi zaduvati u toj najvišoj crnogorskoj naučnoj instituciji i da će doći do povlačenja ovog spornog rječnika. Da je potrebno ispraviti greške i nedostatke, saglasni su i u DPS-u. Ipak, neprihvatljivim je šesti član rezolucije kojim se poziva vlada da privremeno suspenduje finansiranje Canu ako ta institucija ne uvaži ovaj dokument. Što se ne može predlagati blokiranje neke institucije, u ovom slučaju Canu. Zato su iz DPS-a najavili amandman kojim bi se po njima sporni dio rezolucije brisao. To je međutim predlagaču neprihvatljivo. Vlada Crne Gore je suspendovala finansiranje Canu jer ona nije htjela da ugura u svoje redove Jevrema Brkovića, Šerva Rastodera, Zuvdiju Hođića, ove koji su sad sa ovim zadatkom da brane ovaj rječnik. A ne može da suspenduje zbog toga što vrijedi za 25% građana Crne Gore, ne prihvatljivo. Nećemo prihvatiti amandman. Rezolucija je na odboru prošla jer su za nju glasala tri člana DPS-a i predstavnik liberalne partije. Jedan uzdržan glas stigao je iz DPS-a i jedan protiv iz DF-a. Ako se iz rezolucije na plenumu izbaci dio o privremenom prekidu finansiranja Canu, Đeljoša je najavio dalje poteze, ali nije objasnio kakve.